Dobroveče, gledate Vest. Ja sam Danica Petrović. Počinjemo pregledom informacija dana. U Gornjem Ivanovcu pooštrena politika naplaćivanja taksi za zakup javnih površina. Takvi kojima bude odbijeno da postave objekat, a koji faktički već postoji, obzirom da smo na terenu utvrdili da takvih objekata ima, plaćati trostruko veću taksu. Od danas u opštoj bolnici u Čačku omogućeno pružanje stomatoloških usluga osobama sa invaliditetom. Svi pacijenti koji imaju potrebe za ovom vrstom usluge javljaće se u dom zdravlja, dakle na odelenje stomatologije. Vatra progutala domaćinstvo Savkovića u Gornjim Branetićima. Nisam stigao ni pare da uzmem, ništa, znači ništa nisam stigao, baš ništa da uzmem. Sutra oblačno i sveže, temperatura do 19 stepeni. Radovi na rekonstrukciji mosta preko Zapadne Morave na obilaznici oko Čačka danas su završeni. Na taj način je posle više od 4 meseca prekida omogućeno uspostavljanje normalnog režima saobraćaja na magistralnom putu Čačak-Užice. 4,5 meseca, 3 probijena roka, 70 miliona dinara, jedan izvođač i 5 podizvođača, bilo je potrebno da se završi rehabilitacija mosta preko Zapadne Morave. Saobraćaj na ovom delu obilaznice oko Čačka danas je konačno normalizovan. Pored niza problema koje smo imali sa slomljenim glavnim nosačem, sa, ne bih da spominjem, betonskom bazom tu iz Čačka koja nam je prvo isporučivala nekvalitetan beton, pored većeg obima radova, mi smo sa 55 miliona sa ovom investicijom došli na 70, preko 70 miliona dinara. Znači imamo dosta viškova naknadnih i nepredviđenih radova. Mi smo uspeli da objekat dovedemo da u sledećih 30 godina, ali to sam siguran, u sledećih 30 do 40 godina on bude u funkciji normalnog odvijenja saobraćaja. U javnom preduzeću Putevi Srbije ne kriju da je glavni razlog za kašnjenje radova na sanaciji mosta, što je rezultovalo saobraćajnim haosom u Čačku, nedovoljno kvalifikovan izvođač, preduzeće Kez International. Podsećaju da je na tenderu posao dobila druga firma, ali da je odluku komisije preinačila Uprava za javne nabavke po pritužbi preduzeća Kez International. Ne mogu da kažem, i oni su se potrudili, ali objektivno nisu imali tehnoloških i kapacitativnih mogućnosti da izvedu ove radove. Iskren ću da budem prema građanima Čačka i šireg regiona, da mi nismo uključili još 5 firmi u realizaciju ovih radova, a pre svega moram da se zahvalim Putevima Štrabagu Čačak, ovi radovi bi bili otvoreni tek za 15. dana. Zbog rekonstrukcije mosta stradale su ulice na koje proteklih meseci preusmeravan saobraćaj. Prema najavi gradonačelnika Čačka Miluna Todorovića, koji je danas obišao most, sledi sanacija ulica Nikole Tesle, Braće Kovačević, bulevara Crvene armije i dela bulevara Tanas Karajića. One saobraćajnice koje su oštećene bit će sanirane u punom profilu, dakle bit će kompletna sanacija, ove manje oštećenje bit će sanirane onako kako je to neophodno, zaista da saobraćaj funkcioniše. I radimo sa Putevima Srbije i mi kao grad da i konačno one šahte u bulevaru Tanas Karajića sa jednom beogradskom firmom rešimo na najbolji mogući način da se i te šahte denivelišu i da budu onake kakve su treba da budu po svima nama, tako i u samom izvođenju. Ako je sudeći po planovima javnog preduzeća Putevi Srbije, i naredno proleće u Čačku proticaće u znaku rekonstrukcije mosta. U aprilu 2017. počinje sanacija takozvanog vijadukta. Posao je vredan 130 miliona dinara i reč je o drugoj rekonstrukciji nadvožnjaka posle 16 godina. Osmu sednicu Veća opštine Gornji Milanovac uglavnom je obeležilo usklađivanje finansijskih i planova rada javnih preduzeća i ustanova sa drugim rebalansom budžeta. Također pooštrena je politika naplaćivanja taksi za zakup javnih površina, pa onima koji takse izmiruju redovno, one će biti umanjene, a oni koji su izbjegavali ovu obavezu, u buduće će plaćati trostruko više. Novim predlogom odluke o lokalnim i komunalnim taksama predviđeno je da zakupcima javnih površina u poslovne svrhe koji redovno izmiruju svoje obaveze, takse budu umanjene. U ekstra zoni naplaćivaće se 10 dinara dnevno, u prvoj zoni 8 umjesto ranijih 10, u drugoj zoni 3 umjesto ranijih 5, dok će u trećoj zoni dnevna taksa iznositi 2 dinara umjesto kao ranije 3.
Sa druge strane, oni koji su izbjegavali plaćanje lokalne komunalne takse, plaćat će trostruko veće takse, a građevinski inspektori će narednih dana izvršiti dodatnu kontrolu, jer gotovo 95% ugostiteljskih objekata izbjegava plaćanje ove vrste takse. Ali ono što meni ostaje kao nejasno zašto je se tako radilo, jeste kada se donese rešenje o odbijanju za postavljanje objekta, za takvo rešenje nije postojala nikakva sankcija. Mi smo sada uveli da za takva rešenja postoji sankcija i da će takvi kojima bude odbijeno da postave objekat, a koji faktički već postoji, obzirom da smo na terenu utvrdili da takvih objekata ima, plaćati trostruko veću taksu sve dok se pravni status takvog objekta ne reši. Također, ono što smo uveli kao novinu jeste da sam korisnik bude dužan da prijavi u određenom roku postavljanje takvog objekta. Ukoliko to ne uradi u roku predviđenom ovom odlukom, i njemu će se zaračunavati 3 puta veća taksa bez obzira na to da li na tom mestu može ili ne može da se postavi objekat. Opštinski većnici ukinuli su odluku o finansiranju sporta i fizičke kulture kako bi je upodobili sa zakonom koji je stupio na snagu 2016. godine. Sa druge strane, većnici su prihvatili predlog Upravnog odbora Opštinskog sportskog saveza o finansiranju posebnih programa u oblasti sporta kojim je 800.000 dinara raspoređeno na 15 sportskih klubova. Ovom prilikom većnici su doneli odluku da novac od zakupa tezgi na Milanovačkim vašarima više ne ubira gradska mesna zajednica, već će se novac slivati u opštinski budžet. Također, predložene izmene finansijskog i plana rada ove mesne zajednice većnici nisu podržali. Usvajanje finansijskog plana, promjena apropriacija i promjena finansijskog plana rada mesne zajednice proizilazi iz toga da jednostavno na jedan volšeban način žele da, pošto vide da im je kraj mandata i samom savetu, da novce preusmere na nešto što po meni nije akutno i što nije potrebno rešavati u ovom momentu, a samim tim što se radi o pojedinim parcelama koje prolaze što pored članova saveta mesne zajednice, što u njihovoj neposrednoj blizini, te stoga ne želimo da se novac poreskih obveznika preliva u džepove pojedinaca. Sa jedne strane, sa druge strane, doneli su program poslovanja kada je usvajan budžet za 2016. godinu i po tom programu poslovanja će morati da završe ovu kalendarsku godinu. Većnici su prihvatili izmene finansijskih planova rada nekoliko javnih preduzeća i ustanova koje se mahom tiču promjena nastalih nakon usvajanja drugog rebalansa budžeta, odnosno u Kulturnom centru zbog 250.000 dinara donacije Ministarstva kulture za festival Kratka forma. Za isplatu štete koju su psi lutalice napravili od 1. septembra iz budžeta će biti isplaćeno nešto više od 500.000 dinara. Sa pozicije tekuće budžetske rezerve opredeljeno je 690.000 za nabavku novog softvera za lokalnu poresku administraciju i još 250.000 za novu računarsku opremu za opštinsku upravu. 100.000 dinara za troškove obeležavanja 80. godišnjice fudbalskog kluba Jablanica i isto toliko za kuglaški klub Metalac za učešće na međunarodnom takmičenju. Predstavnici gradova i opština Moravičkog i Zlatiborskog upravnog okruga u buduće će zajednički raditi na rešavanju problema iz oblasti protivgradne zaštite, autoputa, prečišćavanja otpadnih voda, ali i mnogih drugih pitanja, saopšteno je danas. Na zajedničkoj sednici Saveta Moravičkog i Zlatiborskog upravnog okruga, koja je održana u petak 30. avgusta u Požegi, usaglašeno je više pitanja, među kojima su i ona koja tište građane ovog dela Zapadne Srbije. Zbog lošeg stanja sistema odbrane od grada i pripreme budžetske godine, zaključeno je da bi u što kraćem roku trebalo organizovati sastanak Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave sa svim načelnicima upravnih okruga, predstavnicima Ministarstva poljoprivrede, finansija i RHZ na temu funkcionisanja sistema protivgradne zaštite u Republici Srbiji i pripreme za sezonu 2017. godine, kako bi se razmotrili zaključci sa sednice Saveta upravnih okruga i predlozi koji potiču od lokalnih samouprava, a posebno podaci o broju i stanju stanica, stanje i nabavka protivgradnih raketa, angažovanje protivgradnih strelaca i isplata naknade i predložene mere za unapređenje sistema.
Na temu dalje izgradnje autoputa na koridoru 11, deonice Preljina-Požega i dalje prema Crnoj Gori i Republici Srpskoj, treba da se organizuje sastanak sa potpredsednicom vlade i resornom ministarkom, profesorom doktorom Zoranom Mihajlović, kako bi se čuli predlozi predstavnika lokalnih samouprava Zlatiborskog upravnog okruga da trasa autoputa od Požege do Boljara ide preko Užica i Zlatibora, s tim da se planira i krak prema Republici Srpskoj i zatraži da se na izgradnji deonice Preljina-Požega započne u najkraćem roku, jer predstavlja osnov razvoja ovog dela zapadne Srbije. Nakon ovog sastanka potpredsednica vlade bi o predlogu oba okruga upoznala premijera i vladu Republike Srbije, zaključeno je u Požegi uz stav Ivanjice da ne odustaje od trase preko Ivanjice i Sjenice. Poslovi na primjeni zakona o ozakonjenju objekata moraju da se ubrzaju u skladu sa datim instrukcijama od strane Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture od 30.8.2016. godine, kao i da se vrši redovno izveštavanje ministarstva od strane lokalnih samouprava preko načelnika upravnih okruga o toku aktivnosti i svim spornim pitanjima u vezi primjene zakona. Obavezuju se gradonačelnici, predsjednici opština i načelnici gradskih opštinskih uprava da angažuju dovoljan broj radnika na ovim poslovima, stoji u jednoglasno donetim zaključcima članova saveta. Na potezu je Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede i zaštite životne sredine u vladi Republike Srbije, da sa načelnicima oba okruga, gradonačelnicima i predsjednicima zainteresovanih opština i saradnicima na projektima prečišćavanja otpadnih voda održi sastanak kako bi ga upoznali sa tokom aktivnosti na pripremi projekta od strane Užica, Čačka, Gornjeg Milanovca, Ivanjica, Lučana, Požeg, Arilja i Kosjerića, kao i da se sa aktivnosti na ovom projektu nastavi nakon tog sastanka u skladu sa spremnošću vlade Srbije da podrži projekat regionalnog rešenja prečišćavanja otpadnih voda na području 8 gradova i opština Moravičkog i Zlatiborskog upravnog okruga. Lokalnim samoupravama preporučeno je da gde god je moguće, a u skladu sa tehničkom i kadrovskom opremljenošću, formiraju javna preduzeća za izgradnju i održavanje lokalnih i nekategorisanih puteva koje će poslovati na tržišnim principima. U radu je učestvovao i Ivan Bošnjak, državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, Zoran Babić iz RHZ, direktori regionalnih javnih preduzeća Rezav Arilje i Duboko Užice i predstavnici dve austrijske firme. I u Čačku su danas obavljene hladne probe pred grejnu sezonu koja počinje 15. oktobra. Tople probe sistema daljinskog grejanja obavit će se sutra ili u sredu, kada temperatura vazduha, kako se očekuje prema prognozi meteorologa, padne ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine, izjavila je za našu televiziju VD direktora javnog komunalnog preduzeća Čačak Tanja Todorović. Od danas u opštoj bolnici u Čačku omogućeno je pružanje stomatoloških usluga za osobe sa invaliditetom, odnosno sa posebnim potrebama. Usluge će pružati opšta bolnica u saradnji sa stomatološkom službom Doma zdravlja u Čačku. Intervencije će se obavljati svakog ponedeljka u ambulanti za maksilofacijalnu hirurgiju. Pre tri godine inicirana je izmena pravilnika o standardima i normativima pružanja stomatoloških usluga kod osoba sa invaliditetom. Odbijena je od strane nadležne stručne komisije, jer po pravilniku intervencije u anesteziji ne mogu se obavljati na sekundarnom, već tercijalnom nivou zdravstvenog sistema. Zbog toga su osobe sa invaliditetom morale da putuju u klinički centar u Beograd ili Kragujevac. Kako bi se olakšalo lečenje, ipak je odlučeno da im se stomatološke intervencije omoguće u opštoj bolnici u Čačku, tako što su državni stručnjaci Doma zdravlja, koji će dolaziti u bolnicu gde će pružati stomatološke usluge u anesteziji. Svi pacijenti koji imaju potrebe za ovom vrstom usluge javljaće se u Dom zdravlja, dakle na odelenje stomatologije, kod doktora Momira Jankovića, načelnika stomatologije. On će dalje upućivati pacijente na obavezne procedure koje su neophodne da se sprovedu pre nego što se ta usluga i realizuje. Važno je, ističe dr. Milošević, kao i kod drugih pacijenata, ispoštovati procedure koje se odnose na intervencije u anesteziji. To su opšti internistički pregled, to su obavezni laboratorijski pregledi i obavezan pregled anestezijologa. Pa anestezijolog procenjuje da li postoje potrebe za nekim dodatnim pregledima koji će se uraditi pre nego što se sama intervencija zakaže i uradi. Ove usluge će se raditi u bolnici na odelenju maksilofacijalne hirurgije. Za pacijente je ova usluga besplatna i troškove pokriva Republički fond za zdravstveno osiguranje, a rešenje je problem ispostavljanja faktura. Dogovoreno je da one usluge koje su prema pravilniku mogu se fakturisati u bolnici, da se fakturišu na bolnicu, to su anesteziološke usluge, a one usluge koje ne mogu se fakturisati
na bolnicu, to su stomatološke usluge, naravno i stomatološki materijal, oni će se fakturisati na dom zdravlja. Intervencije će se obavljati svakog ponedeljka u ambulanti za maksilofacijalnu hirurgiju onda kada ima pacijenata. Ovo je, navodi dr. Milošević, prelazno rešenje, a konačno mora sačekati izmene zakona i pravilnika iz oblasti socijalnog osiguranja i zdravstvene zaštite. Procena je da u Čačku živi preko 200 lica sa posebnim potrebama. Poslednjeg dana septembra u popodnevnim satima vatra je progutala domaćinstvo Savkovića iz Gornjih Pranetića na brdu Prostruga pod Rajcom. Nakon uviđaja zaključeno je da je vatru izazvao neispravni električni kabel koji je sa bandere kuću napajao strujom. Na sreću niko nije povređen, ali su Savkovići ostali bez krova nad glavom i pokućstva. U požaru je stradalo sve što se u prostorijama nalazilo, ostali su samo goli zidovi. Iz Gornjeg Milanovca je na poziv stiglo 5 vatrogasnih vozila koje su vatru gasila, ali se nije moglo ništa spasiti. Ja nisam stigao ni pare da uzmem, ništa, znači ništa nisam stigao, baš ništa da uzmem, jer nije se ni videlo ništa u sobama. Slavko se u trenutku izbijanja požara zadesio napolju i odmah je pokušao da uđe u prostorije i spasava nameštaj i belu tehniku, ali dim ga je gušio pa je brzo iskočio kroz prozor spavaće sobe. Mi smo potrčali gore kako smo otvorili vrata na presoblju, gurno je crni dim na nas dvojicu, nismo mogli, ništa se nije vidilo. Ja sam uleteo, pošao tamo da vidim, ali ne vidi se ništa, da vidim i malo deteta. Pošto nisam mogao da potrebim vamo na vrata, ja sam šinuo na drugu sobu, treću u stvari sobu, tamo moju, i iskočio kroz prozor, uhvatio se za crblanku i iskočio kroz prozor. Izvršen je stručni uviđaj i tom prilikom je zaključeno da je vatra izbila na tavanu. Izazvao ju je neispravan električni kabel koji je sa bandere kuću napajao strujom. Od nameštaja bele tehnike ostaje samo spaljeni krš. U kući su živjeli Milenko sa dva sina, snahom i dva unuka od 3 i 4 godine. Milenko se privremeno smestio u selo Slavkovicu kod kćerke, Slavoljubova supruga i deca kod rodbine u Milanovcu, a dvojica braće kod najbližih komšija. Očekuju da će uspeti uz pomoć sela i dobrih ljudi da obnove izgorelu kuću i dočekaju u njoj zimu. Direkcija za imovinu Republike Srbije raspisala je oglas za otuđenje nepokretnosti koje nisu neophodne za funkcionisanje Vojske Srbije. Ponuđeni su vojni kompleksi u 15 gradova, među kojima je i Čačak. U Čačku se prodaje kasarna Atanasko Rajić, koju čini 52 objekta, zemljište ispod objekta i zemljište za redovnu upotrebu objekta po ukupnoj sniženoj početnoj kupoprodajnoj ceni u iznosu od oko 6,7 miliona evra. Visina depozita je 6 miliona 500 hiljada. Rok za konkurisanje je 16. oktobar ove godine. Gledate vesti. U nastavku vas očekuju i ove priče. U Čačanskoj bolnici od februara ove godine uspešno operisano 30 pacijenata sa oboljenjem štitaste žlezde. 3 poraza i remi rezultat Kubova Moravičkog okruga u 11. kolu fudbalske Superlige Srbije. U Čačku je proteklog vikenda održana manifestacija Daj pedalu raku, sa koje je još jednom upućen apel ženama da se odazovu na pozive za skrining raka dojke. Ovaj događaj organizovan je povodom obeležavanja oktobra, meseca borbe protiv raka dojke, pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje Srbije, a u organizaciji Ženskog centra Milica iz Vrnjačke banje, Zavoda za javno zdravlje, lokalne samouprave i sportskih klubova. U Srbiji se svake godine registruje 4000 novo obolelih, a 1600 žena umre od raka dojke. U Moravičkom okrugu svake godine registruje se oko 120 novo obolelih, a 40 žena umre od ove bolesti koja je izlečiva ako se otkrije na vreme. Zato lekari stalno apeluju da su samo pregledi i skrininzi od izuzetne važnosti, što je u oktobru mesecu borbe protiv raka dojke još jednom poručeno sa već tradicionalne manifestacije Daj pedalu raku, koja je održana i u Čačku. Da našim sugrađankama poručimo da su preventivni pregledi veoma značajni, da karcinom ukoliko se otkrije u ranoj fazi, onda je i efikasno lečenje moguće. Dom zdravlja Čačak je uključen u organizovani skrining na karcinom dojke i vrši se pozivanje žena na preglede starosti od 50 do 69 godina. Pa evo prosto i sada da apelujemo na naše sugrađanke da kada dobiju poziv se odazovu.
Iz udruženja Ženski centar Milice iz Vrnjačke Banje od osnivanja 2010. rade na unapređenju položaja i kvaliteta života i zdravlja žena, pružajući psihološku podršku obolelima od karcinoma i njihovim porodicama i pomoć pri prevazilaženju problema sa kojima se suočavaju oboleli tokom lečenja, kao i edukaciju stanovništva o važnosti prevencije i rane dijagnostike u borbi protiv karcinoma. Ne znajući na čemu ste, ništa ne postižete. Ako otkrijete na vreme, znači i u početnoj fazi, što mamografski pregled ovde može da mamografskim pregledom može da se uradi, bit ćete pošteđeni možda čak i hemioterapije. Nema razloga da se žena plaši. Ako otkrije samo pregledom bilo kakvu promenu na dojci, znači da li je to neka kvržica, neko udubljenje, da li nešto curka iz bradavice, sve što otkrije i bude u prvom stadijumu, znači najranije, a odgovorno tvrdim da žena ipak najranije može da to otkrije, to je ono što se izleči 100%. Manifestaciju Daj pedalu raku svojim prisustvom i promocijom zdravih stilova života podržali su košarkaši, biciklisti, karatisti, kao i mališani iz vrtića predškolske ustanove Radost. Nakon manifestacije koja je priređena na gradskom trgu u sali Skupštine grada održana je tribina na kojoj je govorio i psiholog Petar Jeknić. On je ukazao na važnost psihološke podrške obolelima kroz individualan i grupni rad. Da zajednički prođemo kroz to dolazak do prihvatanja. Kada dođemo do prihvatanja situacije i potrebe za lečenjem, onda radimo, sve vreme mi radimo na motivaciji, ali ima sve svoje procedure, prolazimo kroz određene procese i zajedno smo nekako tu jači, još ukoliko postoji grupa za podršku koja se sastoji od pacijentkinja, otprilike sličnih faze i tako dalje, onda je to još dodatna podrška i tada su efekti bolji. Ne govorim o lečenju, lečenje opet zavisi od čitavog niza faktora, nego govorim o psihološkim aspektima tog lečenja. Podsetimo, u Čačku se u sklopu Doma zdravlja od 2013. godine realizuje skrining program raka dojke i grlića materice. Otkako je u februaru ove godine, nakon višedecenijske pauze, obavljen prvi zahvat na štitastoj žlezdi u Čačanskoj bolnici, do sada je uspešno operisano 30 pacijenata. Dostupnost subspecijaliste endokrine hirurgije u opštoj bolnici donela je olakšanje pacijentima koji su zbog operacije štitne žlezde do sada upućivani u Beograd, ističu u ovoj ustanovi. Prvu operaciju štitaste žlezde u Čačku izveo je davne 1910. godine tadašnji načelnik hirurgije dr. Milan Stajić, koji je zahvat opisao u literaturi i poveo čačansku hirurgiju na put sjajne tradicije. Spletom nepovoljnih okolnosti sa operacijama štitaste žlezde se prestaje 1990. godine, a svetlo na polje endokrine hirurgije donosi doktor Vladan Peruničić, koji je nakon obavljene subspecijalizacije prvi put nakon 25 godina, 24. februara ove godine, operisao i prvog pacijenta. Najviše benefite od mogućnosti operacije tu u blizini imaju pacijenti. Prednost je jako velika. Na prvom mjestu bih istakao komfor pacijenta. Naši pacijenti često nisu samo iz Čačka, to su pacijenti iz Ivanjice, pacijenti iz Milanovca, pacijenti iz Lučana. Njima je prvo veliki problem da dođu do čačanske bolnice. Pa zamislite kako je njima tek kad idu u Beograd, pa tamo da nađu endokrinologa, tamo da nađu endokrinohirurga, da zakažu tu operaciju, pa su jako duge liste čekanja, 5-6 meseci u Centru za endokrinu hirurgiju Kliničkog centra Srbije, i ti pacijenti čekaju na te operacije i kad dočekaju tu operaciju može da se desi da se odloži, tako da prvo to je u stvari prednost. Prednost je što oni sada završavaju sve na jednom mjestu. Doktor Peruničić je u stalnom kontaktu sa mentorima i kolegama iz Beogradskog centra za endokrinu hirurgiju i da je zvanični konsultant docent Vladan Živaljević, takođe naše gore list. Peruničić ističe da se operacija izvodi u opštoj anesteziji, boravak u bolnici je 2 dana i da do sada nisu imali ni jednu komplikaciju tokom i nakon zahvata. Ipak razloga za odlazak pod nož je dosta. Najčešće su kompresivne smetnje, potom sumnja na malignitet, potvrđen malignitet štitaste žlezde, zatim hipertireoza. Hipertireoza je stanje kada postoje hormoni štitaste žlezde u višku u telu i to stanje se leči od strane endokrinologa medikamentoznim putem ili radio-jod terapijom
koja se izvodi na Zlatiboru, u specijalnoj bolnici Čigota Zlatibor, ali ukoliko bolest prolongira, ukoliko se ne izleči na taj način i povrati se, onda se dolazi do endokrinohirurga i tada se štitasta žlezda opereše. Iako je stručnjak za endokrinu hirurgiju odnedavno lako dostupan svim pacijentima Čačka i okolnih gradova, nije na odmet raditi na preventivi. Sačuvati štitnu žlezdu je isto kao sačuvati zdravlje, praktično bez stresa, normalna ishrana i tako dalje. Pošto je to bolest koja je češća u ženskoj populaciji, 3:1 je odnos žena prema muškarcima i praktično skoro svaka druga, treća osoba ima neki čvorić u štitastoj žlezdi ili neki problem sa štitastom žlezdom. Sačuvati takav organ znači ići na redovne preglede kod lekara opšte prakse. Takozvane screening preglede, doktor uradi pregled, uradi hormone štitaste žlezde, pošalje tog pacijenta kod endokrinologa, endokrinolog obradi, započe terapiju i ukoliko je bilo šta sumnjivo ili postoji neka dijagnoza koja vodi ka operaciji, doktor endokrinolog će poslati ovdje pa ćemo mi to završiti. Opširni razgovor sa doktorom Vladanom Perunićićem možete pogledati večeras u novom izdanju emisije Reč kao lek, koja je na programu regionalne televizije Telemark od 21 sat. U okviru projekta Rajka Borojević, heroina jednog vremena, podržanog od strane Ministarstva kulture i informisanja sa 1 000 000 dinara, danas je u Guči počela sa radom škola tkanja. Organizator besplatne škole tkanja je Centar za kulturu i sport opštine Lučani u Guči. Nakon završetka obuke, polaznici kursa dobit će sertifikat od ovlašćene škole. Počev od danas, u narednih mjesec dana, u Centru za kulturu u Guči bit će organizovane radionice škole tkanja. Radi se o projektu Rajka Borojević, heroina jednog vremena, podržanog od strane Ministarstva kulture i informisanja. Podstaknuta svojim detinjstvom u Donjem Dupcu, gde sam odrastala pored zadruge žena, čuvene Rajke Borojević. To je žena koja je za Gornje Dragačevo učinila toliko puno da mislim da jedna emisija od sat vremena sigurno ne bi bila dovoljna. Ona je radila na očuvanju tradicije, na sklapanju žena u zadruge, odnosno stvaranju zadruga i školovanju, da kažem, tih žena da znaju kako od svojih ruku mogu da žive. Svoj prvi prihod žene Dragačeva su zaradile zahvaljujući Rajki Borojević, koja je 1951. godine došla iz Beograda u Donji Dubac sa namerom da pomogne ljudima koji su pomogli njoj i njenoj porodici tokom izbjeglištva za vreme Drugog svjetskog rata. Zadruga žena koju je osnula Rajka Borojević 70. godina brojala je oko 700 žena koje su, zahvaljujući njoj i svojim radovima, obišle svet. Organizovanje škole tkanja u Centru za kulturu, kako ističu, na ovaj način se odužuju Rajki Borović za sve što je uradila za Dragačeva. Ja i gospođa Snežana Šaponjić-Ašanin, kustos Narodnog muzeja u Čačku, napravile smo projekat koji smo nazvali Heroine jednog vremena Rajka Borojević, gde smo između ostalog predvideli i da bude jedna škola tkanja u trajanju od jednog meseca, naravno sa tendencijom daljeg nastavka. Taj projekat je Ministarstvo kulture i informisanja podržalo, prepoznalo i odobrilo je iznos od 1 000 000 dinara da mi napravimo pre svega jednu stalnu postavku koja će biti posvećena Rajki Borojević. Škola tkanja je besplatna i polaznici kursa nakon završetka obuke dobit će sertifikat od ovlašćene škole. Nadam se da će završetak naše škole biti uspešan. Imaćemo preko 120 časova. Znači, ako bude potrebno, produžit ćemo školu i mislim da ćemo svi uživati u ovom projektu. Instruktorka tkanja kaže da je iznenađena koliko su mlade devojke zainteresovane za ovaj kreativan zanat, jer su shvatile da je prava moda u ručnom radu. Verujte da svaki put kad sam došla, devojke koja je krenula povela i svoju drugaricu sljedeći put. Tako da one prate modu, znaju šta je moda, znaju šta je kvalitet i onda se svi trudimo da tu napredujemo. Izuzetno kreativan zanat. Izuzetno kreativan zanat. Vrlo je važno istaći da svako doprinese tom materijalu koji uradi. Znači, to je njegova ideja, to je njegovo raspoloženje, to je njegov život. I kada vi vidite to platno i to platno pretvorite u deo garderobe, bilo da je haljina, sako, nije bitno, šal, jednostavno ona to nosi uživo u tome i to je njen pečat.
Za polaznicu škole tkanja Mariju Rajičić ovo je prilika, kako kaže, da slobodno vreme iskoristi na kreativan način. Da naučimo nešto novo, da se prisjetimo šta su to radile sve naše bake. Davno, moja baka je tkala nekad, ima i razboj, tako da probat ću i to da montiram kod kuće i da nastavim ovim da se bavim. Da, ja se nadam da će biti zanimljivo, da ćemo se lepo družiti, naučiti nešto novo. Eto, počeo tako možemo, ja očekujem da mogu sama sebi ješarpu, neko šal neki da uspem da napravim, ali sad vidjet ćemo i za nešto drugo. Znači, predznanje da postoji? Pa, predznanje neko malo, ali vidjet ćemo još da sa profesorkom popričamo i da krenemo sa kursom. Inače, organizator škole tkanja planira da izdvoji više termina za mlade polaznike. Početak rada škole tkanja podržali su i mališani iz vrtića u Guči u okviru jedne od aktivnosti u okviru Dečje nedelje. Na temu starih zanata u Centru za kulturu u Guči u četvrtak će se održati okrugli sto u saradnji sa Nacionalnom asocijacijom za očuvanje tradicije starih zanata naše ruke iz Beograda. Juče su odigrane sve utakmice 11. kola fudbalske Superlige Srbije, a klubovi iz Moravičkog okruga su zabeležili 3 poraza i 1 remi. U derbiju Začelja Borac je na Banovom brdu odigrao nerešeno 1-1 sa Čukaričkim. Javor Matiz je na svom terenu poražen od Crvene zvezde rezultatom 4-2, dok je Mladost izgubila u gostima od Partizana 3-1. Konačno, minimalan rezultat su pretrpeli fudbaleri Metalca i to u Novom Sadu od Vojvodine. Neuspešna fudbalska nedelja za superligaše iz Moravičkog okruga. Jedini bod je osvojio Borac i to na Banovom brdu. Domaći su imali inicijativu i posle par propuštenih prilika do vojstva stigli u 35. minutu, kada je Doteć direktnim udarcem iz ugla iznenadio Aleksića. Dosta agilnija igra gostujućeg tima u nastavku utakmice rezultirala je izjednačenjem. U 57. minutu odličan kontranapad Borca. Tanasin je lepo uposlio Jovanovića, koji sa 5 metara rutinski trese mrežu Petrića za 1-1. Do kraja utakmice oba tima su imala po nekoliko povoljnih prilika, ali se rezultat nije promenio. Utakmica je išla nekim tokom koji je odgovarao Borcu do tog gola Čukaričkog iz kornera koji menja situaciju na terenu. Mi promašimo jednu šansu i pravimo ponovo katastrofalnu grešku u zadnjoj liniji gde na našu sreću igrač Čukaričkog ne postiže gol, gde bi utakmica bila verovatno završena. U Ivanjici goleada, a Crvena zvezda je pokazala zašto je vodeći tim na tabeli, s tim što domaći imaju za čim da zažale. Poveli su gosti u 37. minutu, a strelac je bio Mitchell Donald. U poslednjem minutu prvog poluvremena 2 gola, najpre Karišik Matina Manojlovića za 1-1, a već u sledećem napadu 2-1 za zvezdu, strelac je Sikimić. Demijen Letalek u 58. minutu s pomoć štopera domaćih Milovića povećava na 3-1. Nadu domaćim navijačima vraća Eliomar Silva u 89. minutu, ali tačku na ovaj susret stavlja Mihajlo Ristić pogotkom u 4. minutu sudijske nadoknade. Mislim smo utakmicu otvorili onako prilično dobro. Primili smo gol onako kako smo radili i kako smo vežbali da Crvena zvezda ima nekoliko opasnih šutera sa distance. To se i desilo, uspeli da izjednačimo, da taj poslednji minut odigrali više srcem nego glavom. To je bio moment kada je trebalo privesti poluvreme kraju. Mi smo otišli da postignemo i drugi gol i taj u tom delu utakmice smo primili taj drugi gol. Mladost je odigrala hrabro u Humskoj protiv Partizana, ali su bodovi ostali na crno-beloj strani Topčiderskog brda. U prvom poluvremenu jedan pogodak, ali kakav. U glavnoj ulozi Leonardo, a igrao se 45. minut. Lučanci uzvraćaju posle 11 minuta igre u nastavku kada je Bojović precizan sa bele tačke. Ipak, do kraja susreta, Partizan opravdava ulogu favorita preko Đurđevića u 60. i Božinova u 67. minutu. Partizan Mladost 3-1. Prvo poluvreme, dosta korektan blok naš, ali nas nije bilo gore. Drugo poluvreme nas je bilo u dovoljnoj meri preko Bojovića, šansa i preko Dite, odnosno kad je Krajić izvanredno intervenisao preko Pejovića. Mislim da naivno smo primili možda ta dva gola, ali je Partizan zaslužio pobedu. Fudbaleri Metalca su u Novom Sadu poraženi do domaće Vojvodine minimalnim rezultatom 1-0, a strelac pobedonosnog pogotka za Lale je bio Dejan Meleg u 13. minutu. U prvenstvo Super lige sada sledi dvonedeljna pauza, a utakmice 12. kola su na programu 15. oktobra. U Srbiji će utorak biti uglavnom oblačno i malo svežije vreme tokom jutra sa maglom. Minimalna temperatura oko 11, a maksimalna dnevna do 19 stepeni. Evo kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane. Sponzor vremenske prognoze. Kafa,
Uno. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i sveže, u većini mesta suvo, uveče i tokom noći na oblačenje sa kišom, saopšti Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće je slab i umeren vetar u Vojvodini i istočnoj Srbiji, povremeno jak severozapadni. Najniža temperatura biće od 9 do 14, najviša dnevna od 15 do 19 stepeni. Narednih dana nas očekuje malo hladnije vreme, u sredu će biti pretežno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom, a na planinama iznad 1300 metara moguće sneg i lokalna pojava poledice. U četvrtak ujutro ponegde slab mraz, u toku dana promenljivo oblačno i uglavnom suvo. Od petka do ponedeljka pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se posebno savjetuje srčanim bolesnicima i osobama sa disajnim problemima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi, neraspoloženje i glavobolja. Samba Čačak. 25 godina mi smo najveći proizvođač i distributor štampanih samolepljivih traka, streč i puckave folije. Potrebna vam je samolepljiva traka da rešite problem tehničke prirode ili su vam potrebna moderna rešenja pakovanja za vaš biznis ili jednostavno želite da upakujete robu lako i sigurno. Mi nudimo ekonomičan i najširi asortiman proizvoda, samolepljive akrilne i solventne trake svih zahtevanih dimenzija, štampane samolepljive trake i trake u boji, prestreč, streč i puckave folije, dakti samolepljive krep trake, selotip trake za kancelarijske namene. Naš izazov je sigurno pakovanje. Samba, savremena ambalaža, Čačak. Titan Mašineri, generalni distributer najpoznatijih svetskih proizvođača poljoprivredne mehanizacije, od sada još bliži poljoprivrednicima uže Srbije. Specijalna ponuda, novi modeli luksuznih Case traktora, Farmal od 55 i 110 konjskih snaga sa bogatim paketom opreme. Širok spektar Kvernerland plugova, rasipača, prskalica, sejalica. Najpovoljni kreditni uslovi kupovine, vrhunska servisna služba. Izložbeni prostor poljoprivredne mehanizacije Titan Mašineri nalazi se u Donjoj Trepči kraj Ibarske magistrale u krugu firme Semenarna Kop. Zato što verujemo u kvalitet naših kombajna i traktora, obezbedili smo vam program produžene garancije 4 godine za Case IH mašine. Za više informacija možete nam se obratiti putem telefona 064 833 9631. Imamo pravu mašinu za svakog poljoprivrednika, Titan Mašineri. Najjeftinija fiksna telefonija u Srbiji. Dve godine po jedan dinar mesečne pretplate. Dobijate besplatan priključak na našu mrežu, besplatan prenos broja, potpuno besplatne razgovore u mreži, jeftinije minute ka svim mobilnim mrežama i druge besplatne opcije, pozivanje hitnih službi, identifikacija poziva, preusmeravanje poziva, poziv na čekanju. Razgovarajte sa inostranstvom po najpovoljnijim cenama. Za sve korisnike Telemark telefonije čak dve godine bežičnog interneta besplatno. Dosta je bilo skupih pretplata. Od sada plaćate samo onoliko koliko potrošite. Ukoliko nemate vremena da nas posetite, javite se i mi dolazimo kod vas. Telemark telefonija, jer imate pravo na komunikaciju bez ograničenja. Na kraju vesti podsećamo na informacije dana. U Gornjem Milanovcu pooštrena politika naplaćivanja taksi za zakup javnih površina. Takvi kojima bude odbijeno da postave objekat, a koji faktički već postoji, obzirom da smo na terenu utvrdili da takvih objekata ima, plaćati trostruko veću taksu. Od danas u opštoj bolnici u Čačku omogućeno pružanje stomatoloških usluga osobama sa invaliditetom. Svi pacijenti koji imaju potrebe za ovom vrstom usluge javljaće se u dom zdravlja, dakle na odelenje stomatologije. Vatra progutala domaćinstvo Savkovića u Gornjim Branetićima. Nisam stigao ni pare da uzmem, ništa da uzmem. Sutra oblačno i sveže, temperatura do 19 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja!